Uvaženi gledaoci, pratite vijesti. Okružni sud u Nikoziji donio je naredbu da se kombinatu aluminijuma blokiraju svi bankarski računi do donošenja konačne presude u sporu koji je protiv Kapa pokrenula M+ grupa, čiji je vlasnik ruski biznismen Oleg Deripaska. Naredbu Podgoričkom privrednom sudu dostavili su advokati CAC lično zbog, kako su kazali, hitnosti u rešavanju postupka, a ne diplomatskim putem preko Ministarstva pravde. Prema naredbi Kiparskog suda zabranjuje se stečajnom upravniku Veselinu Perišiću da proda imovinu Kapa do konačne presude Okružnog suda u Nikoziji ili dok se ne izda novi sudski nalog. Izdašnije investicije iz Evropske unije preduslov su za vladavinu prava i razvoj demokratije u Crnoj Gori i drugim državama regiona, ocenio je premijer Milo Đukanović. Članovi Odbora za evropske integracije iz vladajuće stranke ocenili su da izvještaj Evropske komisije pokazuje napredak Crne Gore, dok opozicija smatra da je nepovoljniji nego prošle godine. Vlada je posvećena prevazilaženju otvorenih pitanja između akcionara u elektroprivredi Crne Gore i ukoliko se usaglase strateški ciljevi, to će biti osnova za definisanje budućih odnosa na obostrano zadovoljavajući način, rekao je potpredsjednik vlade Vujica Lazović. Neuvrštavanje u dnevni red Skupštine predloga zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju u kojem radnici sa sjevera traže ista prava kao i oni iz Željezare i kombinata aluminijuma i još je jedan atak na državu, smatraju predstavnici preduzeća iz sjevernog regiona. Slobodarska stranka Austrije podržava pravo naroda Republike Srpske na samoopredeljenje, rečeno je u Banja Luci nakon sastanka predsjednika Srpske Milorada Dodika i predsjednika ove partije Heinza Kristijana Štrahija. Štrah je istakao da o zakonima u Bosni i Hercegovini treba da odlučuju parlamenti, a ne visoki predstavnici iz tuđih zemalja, dodajući da je nevjerovatno da od 1995. godine u Bosni i Hercegovini postoji visoki predstavnik. Demonstranti na jugoistoku Turske su se ponovo sukobili sa policijom, dok je broj žrtava u tim protestima pokrenutih zbog nespremnosti vlasti u Ankari za vojnu akciju protiv džihadista u Siriji porastao na 22, saopštili su turski zvaničnici. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom 28 stepeni. Pratili ste vijesti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.